Predstavnici koalicije Dogovor za Bijeljinu smatraju da je Bijeljinu u blokadi te da je nerad aktualnog gradonačelnika Ljubiše Petrovića doveo grad u ozbiljnu krizu. Predsjednik gradskog odbora SNSD u Bijeljini Vladimir Lazić pozvao je Petrovića da u najkraćem roku otkloni se zastoj i blokade za koje je odgovoran. Pozvao je gradonačelnika na razgovor u cilju prevazilaženja krize. Ponovo pozivamo gradonačelnika Bijeljini Ljubišu Petrovića da u najkraćem roku otkloni sve zastoje i blokade za koje je odgovoran. Upućujemo mu poziv na razgovor o tome i da bismo konačno zaustavili stagnaciju i propadanje Bijeljine. Lazić navodi da u neradu Petrovića, kako ističe, najbolje ilustruju podaci o izvršenju budžeta za prvih pola godine. Izvršenje budžeta grada Bijeljine u prvih šest mjeseci tekuće godine iznosilo 39% u odnosu na plan. Pri tome treba imati u vidu da su redovno izmirivane samo tekuće tranše i plate, dok je realizacija kapitalnih izdvajanja, koja su ključna za razvoj grada, beznačajna. U odjeljenju za prostorno uređenje izvršenje je 16%, u odjeljenju za stambeno-komunalne poslove 19%, od čega su uglavnom plaćani tekući troškovi, dok su kapitalna izdvajanja minorna. Slična je situacija u odjeljenju za poljoprivredu, gdje je izvršenje 16%, u odjeljenju za boračku invalidsku zaštitu, gdje je izvršenje 35%. U nekim odjeljenjima, kao što je odjeljenje za inspekcijske poslove i komunalna policija, nema izvršenja. Iz SNSD-a su pozvali stranke opozicije u Bijeljini, SDS, PDP i DNS na razgovor o deblokadi grada. U protivnom, ako do 15. oktobra ne bude bilo razgovora, bit će pokrenuto pitanje opoziva gradonačelnika Bijeljine. U izjavi za televiziju Arena gradonačelnik Bijeljine kaže da nema ništa protiv opoziva i da je to legitimno pravo skupštinske većine. Vjerujte da sam se juče najviše onako iz dubine duše nasmijao na same navode o mogućem opozivu. Kada govorimo o samoj skupštini grada Bijeljine, to je njihovo legitimno pravo da razgovaraju o opozivu, da donosu odluku o opozivu i da na taj način iskažu svoje neslaganje sa vođenjem grada. Narod je uvijek odlučivao sa tim i nema jednostavno sa te strane apsolutno nikakvih tenzija kada govorimo o gradskoj upravi. To su narod je na prošlogodišnjim novembarskim izborima rekao svoje mišljenje i zaista nemamo protiv da ukoliko, naravno pošto se priča na sva usta da ima se većina, da je to skupština, slobodno gospodo izvolite što se tiče opoziva, raspišite ga, da ne zveckate sa bilo kakvim prijetnjama, da ne razgovaramo o bilo kakvim blokadama, jednostavno imate većinu u skupštini, izvolite, izglasajte onako kako mislite da treba, a narod će uvijek reći svoje. Ko blokira razvoj Bijeljine? Skupštinska većina navodi da to radi gradonačelnik, a on sa druge strane tvrdi da projekte u gradu blokira aktuelna većina. Svima je jasno da gradonačelnik od početka svog mandata uporno opstruiše razvoj Semberije. Izražavamo zbog toga veliku zabrinutost. Zbog njegove očigledne nesnađenosti na ovako važnoj funkciji zbog koje trpe svi građani. Sve to evidentno loše utiče na političku i ekonomsku situaciju u Bijeljini. Građani imaju oči i dobro vide da se u Bijeljini završavaju samo projekti započeti u vrijeme prethodne gradske uprave, dok novih inicijativa nema ni na vidiku. Poražavajući je i politički diletantni da inicijative koje ima skupštinska većina, a koje su nesumnjivo u interesu građana, prvi čovjek grada uporno blokira, nesvjestan da na taj način radi i protiv sebe. Dvostruko licemjerstvo na sceni i političko i ono svakoje druge vrste. Kada govorimo o blokadama, upravo te blokade dolaze od strane skupštinske većine, odnosno skupštine grada. Kada govorimo o samom budžetu, o raspodjeljivanju budžeta i svim onim projektima o kojima se nekada famozno i govorilo, pogotovo u prošle godine. Na prošloj sjednici smo čuli od jednog odbornika jedno javno priznanje kada je rečeno da sporazum koji je potpisan prošle godine isključivo političkog karaktera i samim tim svi
projekti o kojima se govori izgradnja infrastrukture, upravo sa tih pozicija su oduzimana sredstva i onda imate na sceni da oduzmete sredstva i onda da pričate kako se ništa ne radi, ništa se ne gradi. U Bijeljini će se graditi i u narednih par dana potpisujemo isto značajne ugovore u toku određene vrste javnih nabavki koji treba da se sprovode. Za 2. oktobar u 17 časova predstavnici koalicije Dogovor za Bijeljinu zakazali su protest na gradskom trgu u Bijeljini i pozvali građane da javno iskažu svoje nezadovoljstvo novonastalom situacijom u gradu. Zbog svega navedenog, pozivamo sve građane Bijeljini da dođu na gradski trg u subotu, 2. oktobra, u 17 časova i da na taj način iskažu svoje nezadovoljstvo zbog nerada gradonačelnika. Gradonačelnik Bijeljine povodom najavljenih protesta kaže da građani imaju pravo da iskažu svoju demokratsku volju. Kada govorimo o protestima u Bijeljini, također kao i u svim drugim protestima, kada narod izađe na ulice, to je jedan izraz demokratskog čina i kada su uvijek mirni protesti, uvijek ću poštovati određenu grupaciju ljudi da iskaže svoje slaganje ili neslaganje sa bilo kojim aktima i uvijek je bitno da u tim protestima prođe sve mirno, bez narušavanja javnog reda i mira i da na taj način u potpunosti možemo da budemo mirni. Na način da svaki ti izrazi protesta odražavaju demokratsku volju, izražavanje i apsolutno nemam ništa protiv toga, slobodno neka organizuje ko šta smatra da treba. Da li će biti donijeta odluka eventualnom opozivu gradonačelnika Bijeljine biće poznato za nekoliko dana. Na novinarsko pitanje da li imaju protiv kandidata u slučaju opoziva Petrovića u SNSD-u kažu. U ovom momentu imamo nekoliko imena koji bi sigurno ovu funkciju obavljali časnije, bolje, efikasnije, efektivnije nego trenutni gradonačelnik. Ali morate nas razumjeti da u ovom momentu nije prilika da iznosimo, ne izlazimo s imenima. Iz SNSD-a su poručili da rok koji su dali gradonačelniku da se izjasni počinje već da teče. Do kraja ove sedmice očekuju povratnu informaciju. Podsjetimo, u Banja Luci u ponedjeljak uveče održan sastanak najvišeg rukovodstva SNSD-a i predstavnika koalicije Dogovor za Bijeljinu, koji su pozvali gradonačelnika Ljubišu Petrovića da što prije otkloni sve zastoje i blokade u gradu ili će 15. oktobra odlučiti o pokretanju pitanja njegovog opoziva. Lider SNSD-a Milorad Dodik naveo je da od gradonačelnika zatraženo da se uputi u efikasnije rješavanje infrastrukturnih problema nego što je to bilo do sada, te su ga pozvali na razgovor o tome.